Todor Marković, karatista kluba Haiken iz Jagodine, proglašen je za najuspešnijeg takmičara turnira Oplenački pobednik koji je održan u Topoli. Ovaj mladi sportista nastupa u juniorskoj konkurenciji i izrasta u neprikosnovenog karatistu za taj uzrast. Radio sam dve kategorije i ekipno borbe za seniore, osvojio sam 3 zlata i osvojio sam titulu Oplenačkog pobednika, zadovoljan sam svojim nastupom, očekujem da ću u nastavku sezone biti još bolje. Na turniru u Topoli karate klub Haiken nastupio je sa 15 takmičara, a osvojeno je 3. mesto u generalnom plasmanu. Takmičari ovog kluba iz godine u godinu napreduju. Osnovni razlozi za to su dobra baza u školi karatea i adekvatni uslovi za trening, kaže trener Čedomir Vučićević. Ta naša baza mladih takmičara i neafirmisanih je osnova od koje krećemo i moram da kažem da uz pomoć ovog našeg saveza sportskog koji nesebično pomaže dešavanje u gradu i ovog prostora koje imamo ovde, mi stvaramo kadrove koji će da prezentuju svoje znanje i poznavanje karate u katama i borbama na strani. To je za nas i zadatak i rezultati se vide, jer čim nešto ulažete i odmah vidite da li se to reflektuje na nekoj sceni domaćoj ili stranoj i koliki je efekat svega toga. Za takmičare jagodinskog kluba Haiken sledi turnir u Velikoj Plani koji će ujedno biti i kvalifikacioni za državni šampionat.